Višemjesečni pregovori o povećanju zarada u javnom sektoru nisu dali rezultat, jer iz vlade kažu da nema para za tako nešto. Ipak zaposleni koji plate primaju iz budžeta ne odustaju od povišica. Pozivamo danas zaposlene u javnom sektoru da dođu na protest koji će biti organizovan 6. decembra u 11 sati ispred Skupštine Crne Gore. Dok u Skupštini bude trajala rasprava o budžetu, sa članstvom Unije slobodnih sindikata protestovaće i dio Saveza sindikata koji se nedavno sukobio s generalnim sekretarom Markom Nikčevićem. Obavještavam javnost da je glavni odbor Saveza sindikata, koji predstavlja 90,6% članstva u Savezu sindikata, donio jednoglasnu odluku da Savez sindikata učestvuje u ovoj sindikalnoj akciji, jer zbog toga postojimo. Glavni razlog za protest je to što plate u javnom sektoru 6 godina nisu povećavane. Uveden je krizni porez, uvedeni su razni drugi porezi, tako da je realna zarada, naravno uz inflaciju godišnju, značajno, po nama drastično opala. A najavljeno je da još minimum 2 godine neće biti povišica. To ipak nije jedini problem. Ima preduzeća po 10 godina, kao što je komunalno Nikšić, koje nisu plaćali poreze doprinose. Kao firma, evo, gdje ja radim, u bar 4 godine nisu plaćali poreze doprinose. Jedina opcija koja je prihvatljiva za vladu su povišice iz rezervi. I ovaj današnji pres treba da pokaže da se mi ovdje nećemo zadovoljiti mrvicama sa nečijih trpeza i stolova. Kako to da su nezadovoljni u ovom društvu predstavnici onih koje ovo društvo obrazuju, liječe i brane? Sindikalci su najavili da od povišica ne odustaju. Ako i poslije protesta ne bude rezultata, dogovorit će dalje poteze.